Nemački kancelar Olaf Scholz je odgledao intervju ruskog predsjednika Vladimira Putina američkom novinaru Takeru Carlsonu, čime se oglušio naređenje Sjedinjenih Američkih Država, izjavila je zvanična predsjednica ruskog ministarstva inostranih poslova Rusije Marija Zaharova, komentarišući reakciju Scholza i britanskog premijera Rishija Sunaka na intervju. Scholz je prekršio naređenje Sjedinjenih Američkih Država da ne gleda intervju. Ako češće bude kršio uputstva Bele kuće, možda je izvede Nemačku iz krize, citira, kazala je ona, prenosi Sputnik. Pored toga, Zaharova je britanske premijere posljednjih godina nazvala ljudima slabe volje, koji ne izvršavaju volju britanskog naroda, čak ni svoju, već igraju, kako im kažu, iz Vašingtona. Putinov intervju sa Carlsonom objavljen je u noći 9. februara. Značajan deo dvočasovnog razgovora bio je posvećen ukrajinskom sukobu i odnosima Rusije sa Sjedinjenim Državama, NATO-om i Zapadom uopšte. Prenosi portal alo.rs.